Por dialogu me Serbin, është proces në të cilin Kosova ka qenë e angazhuar që nga fillimi. Kosovo je uključeno u dijalog i ponudilo je saradnju, uprkos činjenici da Srbija još uvek nije priznala krivicu za zločine počinjene na Kosovu, a mi ćemo i dalje podizati glas da tražimo pravdu. Kosovo neće ući u opasnu avanturu ni promenom granice iz prošlog veka, ni kršenjem Ustava Kosova. Naravno, očekujemo da će se ovaj dijalog završiti uzajamnim priznavanjem.